Jedno od rješenja za Krim jeste da se poluostrvo stavi pod mandat UNA i održi referendum o statusu za 20 godina, rekao je ministar spoljnih poslova Poljske Radoslav Sikorski. Ministar spoljnih poslova Poljske Radoslav Sikorski na sastanku IS u Kijevu predložio je da se Krim stavi pod mandat Ujedinjenih nacija, uz mogućnost održavanja referenduma o njegovom statusu kroz 20 godina, izvestio je strana. UA na svom Telegram kanalu, Krim je simbolički važan za Rusiju i posebno za Putina, ali je strateški važan za Ukrajinu. Zato ne vidim kako bi mogli da se dogovore bez demilitarizacije Krima. Mogli bismo da ga stavimo pod mandat UN-, a sa misijom pripreme poštenog referenduma nakon provere ko su zakoniti stanovnici i sličnog. I mogli bismo da odložimo taj proces na 20 godina, izjavio je poljski političar. Nakon terorističkog napada oružanih snaga Ukrajine, OSU, na Kursku oblast, Putin je izjavio da su pregovori sa onima koji napadaju civile, civilnu infrastrukturu ili pokušavaju da stvore pretnje za objekte nuklearne energetike nemogući. Pomoćnik predsjednika Rusije Jurij Ušakov kasnije je naveo da mirni predlozi Moskve za rješavanje ukrajinske krize, koje je ranije izneo ruski predsjednik, nisu povučeni, ali da Rusija trenutno neće pregovarati sa Ukrajinom. U septembru na Istočnom ekonomskom forumu Putin je izjavio da, ukoliko Ukrajina bude želela da pregovara, Rusija nije odbijala pregovore, ali bi se oni vodili na osnovu dogovora postignutih u Istanbulu,